stotine ljudi okupilo se u Moskvi kako bi se oprostili od ruske novinarke Darije Dugine. Darija je umrla za narod, za Rusiju, u ime pobjede. Rusi se oprostili od novinarke Darije Dugine. Za Darijinu ubice neće biti milosti, izjavio Sergej Lavrov. Ja sam Marijana Marković, ovo su najvažniji događaji. Raste broj poginulih u raketnim napadima na Harkov. Iz Ukrajine u Rusiju evakuisano više od 18.000 ljudi. Ukrajinske specijalne službe stoje iza ubistva Darije Dugine, saopštila Ruska federalna služba bezbednosti. Kijev, ruske snage izvele nove udare u regionu Zaporožja. Nuklearni rizik na najvišoj tački u poslednjih nekoliko decenija, upozorio Guterres. Ruska vojska nastavila je sa žestokim napadima na Donbas. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski poručio je da je sve počelo sa Krimom i da će se sa Krimom i završiti. A Ukrajinci traže još višecevnih raketnih bacača od Amerike. Rusija izvela artiljerijske i vazdušne udare u regionu Zaporožja. Nove borbe u blizini najveće nuklearne elektrane u Evropi ponovo su obnovile strah od katastrofalnog nuklearnog incidenta. Artiljerijska raketna vatra u blizini kompleksa nuklearnih reaktora na južnoj obali reke Dnjepar dovela je do poziva na demilitarizaciju tog područja. Ukrajinci koji žive u blizini strahuju da bi granate mogle da pogode jedan od šest reaktora elektrane, što bi izazvalo katastrofalne posljedice. Kako tvrdi Britansko ministarstvo odbrane, ruske snage započele su izgradnju velikog plutajućeg mosta preko reke Dnjepar kako bi osigurali ključnu vezu između Hersona i Istoka. Ofanziva u Donjeckom pravcu se uspešno razvija. Oslobađanje Marinke je skoro završeno, više od 75% nasilja je već pod kontrolom savezničkih snaga. U napadu visokopreciznim oružjem ubijeno je najmanje 200 ukrajinskih vojnika. Ukrajinske trupe su istovremeno gađale stambene zgrade u Donjecku, koristeći artiljeriju od 150 mm, kojom ih je snabljao NATO. Zgrada administracije lidera samoproglašene Donjecke narodne republike Denisa Pušilina oštećena je tokom ukrajinskog granatiranja, u kojem je najmanje jedna osoba izgubila život. A ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski upozorio je na potencijalno ozbiljne napade ruskih snaga u oči 31. godišnjice nezavisnosti Kijeva, 24. augusta. Zelenski je čestitao sunarodnicima Dan državne zastave i poručio im da će se zastava Ukrajine vratiti u svaki grad i selo koje je do sada privremeno okupirala Rusija. Zelenski je ponovo obećao da će Ukrajina vratiti kontrolu nad Krimom rečima: sve je počelo sa Krimom, a sa Krimom će se i završiti. Plavo-žuta zastava Ukrajine ponovo će se vijoriti tamo gde je njen dom, u svim privremeno okupiranim naseljima Ukrajine i onima koja su privremeno okupirana. Zauvek će vijoriti u Melitopolju, na Trgu pobede, gde ne mogu biti oni koji će izgubiti ovaj rat. Plavo-žuta zastava će biti tamo. Istovremeno i američka ambasada u Kijevu pozvala je građane Sjedinjenih Država da napuste Ukrajinu, navodeći da State Department ima informaciju da Rusija planira u narednim danima velike napade na civilnu infrastrukturu i vladine objekte u Ukrajini. Ambasada Sjedinjenih Država u saopštenju navodi da ruski udari u Ukrajini predstavljaju stalnu pretnju civilima. Mihajl Podoljak, viši savjetnik ukrajinskog predsjednika, smatra da će biti potrebno najmanje 50 američkih oružanih sistema dugog dometa HIMARS, po ceni od oko 200 miliona dolara po komadu, kako bi se potpuno promijenio tok rata. Također, prema poljskim medijima, 800 tajvanskih borbenih dronova, revolver 860, koji se nazivaju i letećim minobacačima, isporučene ukrajinskim snagama. Dronovi su teški 42 kilograma, širina im je oko 1,5 metra. Kada su napunjeni sa 8 minobacačkih granata od 60 mm, mogu da lete i do 20 km. Jedine evropske zemlje koje do sada Ukrajini nisu isporučile oružje su Austrija i Mađarska. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Američke vlasti nisu oduševljene idejom bivšeg košarkaša Denisa Rodmana o odlasku u Rusiju kako bi tražio puštanje na slobodu košarkašice Britney Griner. Ona je u Rusiji osuđena na 9 godina zatvora zbog krijumčarenja droge. U njezinoj prtljazi u zračnoj luci u Moskvi pronađeni su spremnici s uljem kanabisa. Kontroverzni Rodman rekao je da je dobio vizu za Rusiju i da će pokušati pomoći zatvorenoj sportašici.
He would not be traveling on behalf of the U.S. government. I've just reiterated what we've said now for the past several weeks. We put forward a substantial proposal to Russia to seek the freedom of Paul Whelan and Brittany Griner. We believe that anything other than negotiating further through the established channel is likely to complicate and hinder those release efforts. Savjetnik ukrajinskog predsjednika Aleksandar Rodnjanski izjavio je za BBC da mnogi civili napuštaju Kijev i da se osjeća zabrinutost u vazduhu. Postoji rizik da će Rusija pokušati da napadne tačno u vreme dana nezavisnosti kako bi nadoknadila svoju nesposobnost da ostvari bilo kakav uspeh na frontu, da imaju bilo kakav uspeh u pokoravanju Ukrajine i u suštini sve neuspehe tokom posljednjih 6 mjeseci. Američka ambasada u Kijevu pozvala je ranije građane Sjedinjenih Država da napuste Ukrajinu, navodeći da State Department ima informaciju da Rusija planira da u narednim danima pokrene napade na civilnu infrastrukturu i vladine objekte u Ukrajini. Prvi dokument o međunarodnim bezbednostnim garancijama za Ukrajinu mogao bi da se pojavi 29. ili 30. avgusta, saopštio je šef kabineta ukrajinskog predsjednika Andrij Jermak. On je posle sastanka sa savjetnicima predsjednika Estonije, Letonije, Litvanije, Poljske, Rumunije i Mađarske rekao da su za Ukrajinu garancije bezbednosti veoma važno pitanje i da je rad na tom dokumentu u toku. Bezbednostne garancije Ukrajini mogao je da pruži samo sporazum sa Rusijom, ali su ukrajinske vlasti odbile tu mogućnost. Kijev shvata da za njega nema i ne može biti bezbednostnih garancija, čak ni od Sjedinjenih Država, koje su okorili egoisti i radi samo za sebe. Ukrajinu niko neće primiti u NATO, iako u alijansi ima rusofoba, ali nema samoubica. Kancelarija Ujedinjenih nacija za ljudska prava izrazila je zabrinutost zbog planova proruskih vlasti da sude ukrajinskim ratnim zarobljenicima u Mariupolju, verovatno u narednih nekoliko dana, i poručila da bi takav proces sam po sebi mogao da predstavlja ratni zločin. Veoma smo zabrinuti zbog načina na koji se to radi. U medijima postoje slike kaveza koji se grade u Mariupoljskoj filharmoniji, zaista masovnih kaveza, i očigledno je ideja da se zatvorenici tu ograniče. To je ponižavajuće i nije prihvatljivo. A u jeku rata sa Rusijom u Kijevu je u podne počeo fudbalski šampionat Ukrajine utakmicom između Šahtjora i Donjecka i Metalista iz Harkova. Svaki od stadiona na kojima će se igrati utakmice narednih dana mora da ima sklonište od potencijalnih vazdušnih napada udaljeno maksimalno 500 metara. Na sastanku Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o međunarodnom miru i bezbednosti, predstavnici Rusije i Sjedinjenih Američkih Država nisu propuštali priliku da napadaju jedni druge. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres razgovarao je sa Savetom pre nego što su zemlje imale priliku da govore. Tom prilikom je istakao da mu je nedavno putovanje u Ukrajinu dalo neke naznake da, kako kaže, ima nade. Ista posvećenost dijalogu i rezultatima mora se primeniti na kritičnu situaciju u nuklearnoj elektrani Zaporožje. Ponovo potvrđujem da Ujedinjene nacije imaju u Ukrajini logističke i bezbednosne kapacitete da podrže misiju Međunarodne agencije za atomsku energiju od Kijeva do Zaporožja. Mi nastavljamo konstantnu potragu za mirom u Ukrajini i širom sveta u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija i međunarodnim pravom. Ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija upozorio je Savet da se formira novi svetski poredak koji će odbaciti standardni šablon zapadnih zemalja. Sve više država bira put suverenog, političkog, ekonomskog i civilizacijskog razvoja i odbacuje standardne šablone i recepte koje nameće Zapad. Zapad je, međutim, spreman na sve da sačuva svoju hegemoniju. Zato je Ukrajina žrtvovana i pretvorena u poligon za rat sa Rusijom. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov nazvao je ubistvo ruske novinarke Darije Dugine varvarskim zločinom. On je izrazio nadu da će istraga brzo biti završena. Ruski ministar je istakao da nakon što se završi istraga ne bi trebalo imati milosti za organizatore, naručioce i realizatore ubistva Darije Dugine.
Dva bombardera B-52 američke ratne avijacije letela su iznad Dubrovnika, Skoplja, Tirane i Crnogorske obale i tako demonstrirali posvećenost NATO alijanse saveznicima na jugu Balkana. Američke leteće tvrđave, trenutno stacionirane u bazi u Velikoj Britaniji, izvele su niske prelete na jugoistoku Evrope i bili su uočljivi i bez dvogleda. B-52 strateški je bombarder velikog dometa koji može da nosi nuklearno oružje, a u sastavu američke ratne avijacije je gotovo 60 godina. Američka ambasadorka u Albaniji Juri Kim pridružila se masi u Tirani koja je klicala dok su avioni leteli iznad Skenderbegovog trga. Kao što svi znaju, ovo su jedni od najvećih aviona američke vojske i oni izvode vežbu, lete iznad regiona, uključujući Albaniju, ali ne samo Albaniju, nego i druge zemlje. Trebalo bi jasno da se stavi do znanja da je za SAD odbrambeni odnos, naš savez sa Albanijom, izuzetno važan. Stojimo uz našeg NATO saveznika, uvek. U to ne bi trebalo imati sumnje. Porodica, prijatelji i građani oprostili su se od novinarke Darije Dugine, ćerke poznatog ruskog filozofa Aleksandra Dugina, koja je nastradala u eksploziji automobila. Ruska služba bezbednosti tvrdi da je ubica Ukrajinka Natalija Volk, koja je potom pobegla. Predsjednik Rusije Vladimir Putin odlikovao je posthumno Duginu ordenom heroja. Više stotine ljudi prisustvovalo je komemoraciji Darije Dugine u Moskvi, a njen otac, politikolog i filozof Aleksandar Dugin izjavio je da mu je ćerka priznala da se osjeća kao ratnik i heroj i da ne želi drugačiju sudbinu. Prilikom oproštaja sa ćerkom, Dugin je objasnio da je na svom poslednjem predavanju, kada je njegova ćerka bila u blizini, govorio o tome kako je istorija borba između sila svetlosti i tame, Boga i njegovog neprijatelja. Vaspitavao sam ćerku onako kako vidim idealnog čoveka. Njena majka i ja smo je savjetovali da postane filozof i ona je to postala. Kroz iskušenje je postala bolja od nas. U našoj porodici je oduvek važilo pravilo. Moraš postati bolji, moraš napredovati, moraš biti hrabriji. Dara je umrla za narod, za Rusiju, u ime pobjede. Ruska federalna služba bezbednosti tvrdi da je njen atentator Ukrajinka Natalija Vov, koja je doputovala u Moskvu 23. jula sa svojom čerkom tinejdžerkom, kao pokriće za lakše kretanje po zemlji. Iznajmila je stan u istoj zgradi u kojoj je Dugina živela i snimljena je kamerom. Prema hakerskoj grupi, 43-godišnja Ukrajinka je ranije služila u nacionalnom bataljonu Azov, a njeno devojačko prezime je Šaban. Posle atentata navodno je pobegla u Estoniju. Član glavnog savjeta administracije Zaporoške oblasti Vladimir Rogov poručio je Natali Vovk da zatraži azil u ruskoj ambasadi u Estoniji. Tamo će čekati barem suđenje. Ako Vovkova to ne uradi, onda će se kao opasnog svedoka otarasiti njeno rukovodstvo iz Ukrajine ili njihovi anglosaksonski gospodari. Međutim, njen otac tvrdi da je ona otišla pre izvesnog vremena u Evropu kao izbeglica, ali se ubrzo vratila. Pre nekoliko dana mu se javila i napomenula da je u Litvani i da ne zna kako je njegova ćerka dospela u Rusiju. Otac Vovkove je potvrdio da je služila u oružanim snagama Ukrajine, ali ne i u bataljonu Azov. Prema njegovim rečima, ona je otišla iz vojske iz zdravstvenih razloga. Ukrajinske vlasti su prvi put i reagovali saopštenjem, u kojem se navodi da oni tako ne rade, već da je za ubistvo odgovorna Ruska služba bezbednosti, odnosno FSB. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Те санкции, которые...